Uvaženi gledalci, u nastavku jutarnjeg programa slijedi rubrika Pregled štampe. Naša gošća ovoga jutra je doktorica Biljana Maslovarić, profesor Univerziteta Crne Gore. Dobro jutro i dobro došlo. Profesorica, pardon. Sada moramo prihvatiti grešku i ispraviti. Naravno. Evo, počet ćemo od dnevnog lista, da vidimo šta nam to pišu za danas. Usporen projekat druge faze rekonstrukcije energetskog objekta, padavine oštetile kanale hidroelektrane Perućica. Iz Elektroprivrede Crne Gore ističu da su svi ovi radovi osigurani ugovorom, te da tek predstoji procjena nastale štete, ali da nijedno oštećenje kanala nije uticalo na rad elektrane u prethodnom periodu, a ni privremene sanacije koje su umeđu vremenu urađene nijesu zahvatile obustavu proizvodnje. Okrivljeni iza rešetaka, iako im je pritvor ukinut zbog šverca droge, podignuta optužnica protiv bivšeg policijskog inspektora Dalibora Ljekočevića i još četiri lica, branioci najavljuju krivične prijave. Leposavić prvi ulazi u izbornu trku, pokret Pravda za sve predao izbornu listu DIK-u. Na novu podjelu stanova čekaju 20 godina, grupa radnika policije iz Bijelog polja dvije decenije se nada izvršenju pravosnažne sudske presude. Miletović ruši vjekovnu tradiciju, izjava je lidera liberalne partije Andrije Popovića za dan. Ustavni sud će najvjerovatnije pokrenuti postupak za ocjenu ustavnosti izmijenjenog akta o nadležnostima šefa države. Zakon o predsjedniku nije u skladu sa Ustavom. Maturanti ponovo prepisivali na ispitu nove zloupotrebe tokom eksternog testiranja srednjoškolaca. To su naslovi dnevnog lista Dan. Od čega početi ovo jutro? Pa znate kako, dok ste čitali naslovnu stranu, za mene lično su beskrajno bile dosadne informacije, osim što sam zadovoljna da to Elektroprivreda nešto uspijeva da radi. Dakle, ja se ovdje obraćam najviše kao profesorica sam na fakultetu, a ovdje sam građanka, jel tako? I neka moja saznanja ću i ovdje plasiram, a ona se tiču obrazovanja. I spomenuli ste ovdje da su opet djeca prepisivala. Imali smo jednu opšte nacionalnu tragediju koja se desila prije koliko 7 dana. I ja mislim da ne postoji čovjek u okruženju i u Srbiji naravno i u svom ovom našem okruženju koji nije sa jednom ogromnom ogorčenošću i tugom ispratio cijeli taj događaj. Zašto sam ovo sad pomenula? Ne samo što mislim da to treba stalno da se spominje, makar neki na način da se liječimo, ne da zatrpavamo stvari. Naslovna strana, kako se kaže, kad se izdvaja naslov teksta, glasi djeca su prepisivala. De facto jesu, jer su oni radile te testove. Ali bih ja tu s fokusa na samu djecu prebacila na nešto što se tiče nas odraslih. I šta smo mi to uradili kao odrasli, znači sad pričamo svima nama i pričam kao i institucionalno da prosto djeca preslikavaju one obrasce u društvu koje toliko godina i decenija postoje, a to vam je forma vlada umjesto suštine, to vam je da se preko prečica dolazi do rezultata, to vam je da se završi škola tako što se ne uči, to vam je da mi ne uspijevamo kao odrasli ljudi da naučimo djecu da uče i tako dalje i tako dalje. I na finalu ćemo u naslovu jednostrane djeca su kriva. Ne, ja bih se ovdje više oslonila na ono što jeste obrazovni sistem. Lično, a znam to iz svog saznanja, ne postoji brži put i kvalitetniji put od reforme jednog društva osim kroz sistem obrazovanja. Znači, ovo nije floskula, ovo nije riječ koja kaže eto dobro zvuči, nego se zna kako su društva koje su imale probleme, kao što ima i Crna Gora, neke više, neke manje. Stalno upozoravam da ovo što se dešava u Crnoj Gori se dešavalo ili se dešava u nekoj mjeri u bilo kojoj drugoj zemlji. Nije Crna Gora,
specifična ni po čemu, pa ni po korupciji, pa ni nepotizmu, pa ni dominaciji političkih partija, ali šta nam fali, šta nam sve vrijeme fali? Fali nam da kroz obrazovni sistem utemeljujemo građanske vrijednosti i vrijednosti svijeta, a mi smo iz onoga vaspitanje i obrazovanje stavili kvazi fokus na obrazovanje, a vaspitanje nam je ostalo negdje sa strane. E taj oblik vaspitanja, stručnjaci uvelike u Crnoj Gori pričaju na tu temu, najmanje 10 godina. Ja sam vrlo zabrinuta šta je to što treba još da se desi, a što će institucije sistema pokrenuti da nešto rade. Konkretno, ne ovako da izađu i da fino govore i da ne izgovaraju ni jednu ružnu riječ, nego puno jedan zbir jednih, kako da kažem, ispraznih riječi koji nemaju težinu unutra. Prije godinu i pol ili dvije, UNICEF je izvršio jednu analizu u periodu, pazite ovo, 2016. do 2020. Znači, tu nisu pokrivene zadnje tri godine. Nisu pokrivene tri zadnje godine. Rezultati koji su dobijeni radio je tim stručnjaka i iz Crne Gore i iz inostranstva. Dakle, posmatrali su kakav nam je obrazovni sistem instrumentima koji su naučno prihvatljivi. I otkrili su i napisali su uvijenu formu, ali se odmah vidi posle prve rečenice da je naš obrazovni sistem na nogama, odnosno da je potpuno u kolapsu. Mjereno je do 20. godine. Posle 20. godine smo imali koronu. I prije tog period koja je pokazala jedan najveći stepen otuđenja koje ikad može, to može biti i alibi, pazite, ta vrsta otuđenja, a to je da smo se pogubili kao ljudi i učionici, i na ulici, i u instituciji, ljudi, se desila i prije korone. Korona je samo još dodatno pospješila da te tamne strane naše, sticajem okolnosti, sticajem pandemije koje smo imali, evo, priliku da doživimo, se dodatno rasijavao taj i otuđenje i jedan nevjerovatan strah. I strah koji proizilazi iz medija, se on rasijava, a strah je naša jedna od primarnih emocija koja čovjek boji se za svoju egzistenciju, se reflektuje onda tako što u nekom kapilarnom ili magistralnom putu se prepisuje na testovima koja je državna diploma, koja je državnog karaktera, dakle nije internog, nego je država organizovala da se ispituje djeca, da vidimo kakav je kvalitet njihovog znanja. Čini mi se da još uvijek ne, i to me najviše zabrinjava, čini mi se da riječ stručnjaka se još uvijek ne čuje i bojim se da i dalje ispred sebe imamo političare i ljude koji upravljaju ovim institucijama, posebno u sistemu obrazovanja. Pazite, ja lično skoro nikog od njih nisam ni znala, te ministre, to nije ni važno. Šta je mene interesovalo i sve nas jeste kako kvalitet rada. Dakle, meni se čini da mi još nešto čekamo, a ako još nešto čekamo da se suštinski promijeni obrazovni sistem, mi onda nemamo više, onda je to kraj, onda je to potpuni kraj. S obzirom da sam i po prirodi i po vokaciji svog poziva uvjerena duboko, jer znam, jer svaki dan mi potvrđuje šta je mladost. To je ne samo uslov postojanja nekog društva, nego ja na dnevnoj osnovi, radeći na fakultetu, radim s mladim ljudima. Znamo mi puteve, pedagoške puteve, metodičke puteve, kako se primaći mladom čovjeku i kako uspostaviti i kod njih integritet i uspostaviti autoritet u učionici.
Ja sam sigurna, ja znam da dobijam jednu dobru, i moje kolege, jednu dobar impuls. I zatečeni smo i mi i oni. Sa čim oni ulaze na fakultet? Recite. Po vašem mišljenju, evo kada već smo otvorili ovu svakako važnu temu, jer uvijek se govori i posljednje vrijeme, svi nekako kritikuju kako zdravstveni, tako i obrazovni sistem. Ranije